Danas je 21. mart, ovaj dan se širom planete Zemlje obeležava kao Svetski dan šuma s ciljem da se ukaže na značaj šume kao ekosistema koji je najzastupljeniji kopneni ekosistem na planeti. Šume inače pokrivaju jednu trećinu kopnene površine planete Zemlje. Šumovitost Srbije je takođe negde oko 30%, a optimalna projektovana šumovitost Srbije je na nekih 42%. Javno preduzeće Srbija šume, čiji sam ja predstavnik, prepoznaje kao strateški cilj povećanje šumovitosti Srbije i to realizuje kroz pošumljavanje u državnim šumama i pošumljavanja, u stvari besplatnu podelu sadnica za pošumljavanje u privatnim šumama. Šuma kao ekosistem ostvaruje mnogobrojne funkcije, od privrednih preko ekoloških, zaštitnih do socijalnih funkcija i naš zadatak kao javno preduzeće je da šumu sačuvamo u stanju u kom će moći da ispuni sve ove funkcije u budućnosti. Zato smo danas i na ovom mestu u osnovnoj školi 8. septembar, jer se u školama gradi ekološka svest koja je garant za budućnost naših šuma. Naši šumari i čuvari u zaštićenom prirodnom dobru su sa dečicom zajedno i nastavnicima posadili sadnicu u dvorištu osnovne škole, koje će dalje da neguju, da paze i koje će da ulepšaju ambijent škole. Deca su kroz svoja pitanja i izlaganja dala najhumanije viđenje šume. Rekli su da je šuma nečiji dom, što nas u suštini raduje, i sa osnovnom školom 8. septembar ćemo i u buduće sprovoditi ovakve akcije. Za Dan planete Zemlje planiramo čišćenje rečnih obala oko rečnih tokova, tako da njima zahvaljujem na saradnji.